Učionica Centra za tursku kulturu u Novom Pazaru, koju je 2011. godine otvorio Recep Tayyip Erdoğan, predsjednik Republike Turske, renovirana je i svečano otvorena. Radovi su finansirani donacijom TIKE, što je samo nastavak dugogodišnje saradnje između Srbije i Turske. Centar za tursku kulturu kroz godine postao je institucija za povezivanje Novog Pazara i Republike Turske. Pored edukacije iz svih oblasti, omogućava mladima iz Sandžaka da se bliže upoznaju sa turskom kulturom i tradicijom. Grad Novi Pazar i Sandžak, upravo Bošnjaci koji žive u Novom Pazaru, Sandžaku, Srbiji, i oni koji su u Turskoj, upravo su taj most koji povezuje dve zemlje i tako će biti u budućnosti. Nama je cilj da ta saradnja bude još veća, da mi kao grad damo doprinos, kao što dajemo doprinos sve boljoj saradnji, jer mi smo i istorijski, kulturno, rodbinski povezani sa Republikom Turskom. Nas raduje sve ta bolja saradnja između dve države, između dva predsjednika, predsjednika Vučića i predsjednika Erdoğana, i sigurno da će da nije ovo maksimum, nego da će se i dalje razvijati. Istakao je veliko interesovanje za njihove aktivnosti, tako da će, smatra, i ovaj novi renovirani prostor uskoro postati tijesan. Turski konzul Bašar Bašol osvrnuo se na historijski kontekst osnivanja centra, ističući posebnu ulogu tadašnjeg premijera, sadašnjeg predsjednika Republike Turske. Belediye başkanımız değerli Nihat Bey, BNV başkanımız değerli Musal Hanım, TİKA Belgrad temsilcisi... Centar je otvoren 2011. godine od strane predsjednika Erdoğana tokom njegove posete Novom Pazaru. Od tada mnogi mladi su ovde naučili turski jezik i nastavili obrazovanje u Turskoj, ili se zaposlili u svim kompanijama u Srbiji. Direktor TIKE za Srbiju istakao je opsežne napore i realizaciju brojnih projekata koje je TIKA sprovela sa posebnim naglaskom na Novi Pazar. Realizovali smo više od 350 projekata u različitim oblastima, od kojih je skoro polovina sprovedena upravo u Novom Pazaru. Pridajemo poseban značaj projektima u oblasti obrazovanja. Centar je otvoren 2011. godine od strane predsjednika Erdoğana tokom njegove posete Novom Pazaru. Od tada mnogi mladi su ovde naučili turski jezik i nastavili obrazovanje u Turskoj, ili se zaposlili u turskim kompanijama u Srbiji. Na kraju, direktorica Tursko-kulturnog centra Nera Župljanin izrazila je svoju zahvalnost za podršku koju je centar dobio. Tokom ovog projekta dovršeno je renoviranje učionice uz pomoću podrške, to jest uz podršku kulturnog centra. Započeti su grubi radovi da bi uz pomoć TIKE bile opremljena učionica na najsavremeniji način, što će nam izuzetno pomoći u poboljšanju kvaliteta nastave. Svečanosti su prisustvovali i predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković, kao i direktor kulturnog centra Dženan Palamar.